I kao što rekao, evo dočekali smo i našu narednu gošću, vrlo zanimljivu damu. Ona je načelnica Klinike za plastičnu i maksilofacijalnu hirurgiju u KCA Tuzla. Njeno ime je dobro poznato Tuzlanskoj javnosti, doktorica Azra Pašić, danas sa nama. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala i bolje vas našla. Evo, poslije dugo vremena kod nas u studiju. Baš poslije dugo. E, puno je tema o kojima bi ja volio da pričam, ali ajde prvo da upoznamo naše gledatelje šta vaša klinika sve radi. Znam da je širok dijapazon. Eto, moj uzah vam je sve rekao rekonstruktivna, plastična, a od skoro i dodato je estetska hirurgija i s pravom je dodato estetska hirurgija u specijaliste. Bavi se širokim dijapazonom patologije i već dugo nosi epitet jedne, jedne od rijetkih cjelokupnih ovaj, disciplina koja se bavi cijelim ljudskim organizmom, znači nije podiljena, nije segmentirana na jedan dio nego od tjemena pa do nožnog palca obuhvata sve. A, da li imate pouzdanu jako osobu, čuo sam da imate najškolovanije ljekare koji su prošli brojne edukacije, i da ste vrlo snažna žena i da imate taj stav da vaša klinica mora ići samo naprijed. A hvala vam na tim vašim ovaj, epitetima i pohvalama, ali ja s pravom stojim iza toga da mi je svo moje, ovaj, nije moje osoblje, nego su tu moji saradnici, bliski saradnici, jako pouzdani, jako educirani, jako su požrtvovani, odani svom poslu i danas sutra bilo ko da dođe u bilo koje vrijeme i mene bilo ne bilo, iako sam najstariji tu uposlenik, spravo mogu reći da, su, da, ima, da će se javiti i da će dobiti uslugu koju zaslužuju kompletnom opsiku. A, evo sada da, da nekako ne idemo s brda s dola. Evo da krenemo s ovim. Oktomar je mjesec borbio protiv karcinoma dojke. A, vrlo bitnu ulogu u cijelu toj priči upravo ima vaša klinika. Zašto? Zato što ste vi ti koji odlučuju zapravo kada se a, ženama dojke onkološki odstranjuju da se prave nove ili ne prave. Interesantno je pitanje i e, kompleksno je pitanje. Jesmo klinika koja se bavi ovaj, patologijom dojke, ne samo karcinomima, ali nismo mi ti koji odlučuju sami. Mi radimo u timu, timski smo igrači. E, imamo jako dobro organizovanu službu koja počinje sa centrom za dojku, za biopsiju i verifikovanje patohistološku potvrdu promjene e, njenog karaktera o čemu se radi, onda se tu sastoji, e, ima bitnu ulogu igra i onkološki konzili. E, na onkološkom konziliju gdje prisustuje 7-8 ljekara donosi se odluka o načinu liječenja, kako započet i kako, kao kojim slijedom da e, teče liječenje kod pacijentica kojima je verifikovan karcinom dojke. A koliko ste uopšte integrisani u tu priču sa onkološkim pacijentima? Koliki, su, koliki je njihov postotak na vašoj klinici? Jako, veliki, jako veliki, nažalost. veliki, nažalost jako veliki. Vi svi znate da je karcinom dojke u zemljama u razvoju, u razvijenim zemljama je na drugom mjestu, ali je na prvom mjestu i uporno drži primati prvo mjesto po broju oboljelih od malignoma u ženskoj populaciji. Kod nas je zastupljeno negdje između 38 i 45 žena ovaj, oboljelih, novo otkrivenih na 100.000 ženske populacije. Od nekadašnjih 70-80 u toku jedne godine popelo se na veliku cifru sa 230 novo otkrivenih pacijentica i pacijenata i muški su zastupljeni čak i malo povećan broj u odnosu na ranije godine. Znači to je u odnosu na neke druge karcinome, ako gledamo HPV i karcinom Grliča gdje se otkrije 25 do 30 godišnje, 230 je velika, velika cifra. Nažalost, i ta cifra iz, da, iz godine u godinu sve je veća, stoga evo i ove emisije su primjer kako dizati svijest ženama posebno u ruralnim sredinama, da redovno idu na preglede, posebno one mamografske, ili bar da gledaju obrazovne emisije ovakvog karaktera kako izdržati samo pregled dujke. Koliko je poznato mi, vi radite i sa oboljelim od raka kože i melanoma? Pa to je jedan od sastavnih dio patologije plastične hirurgije, mekotkivni, mekotkivni malignomi, najčešći su karcinomi kože različitog tipa, a jedan od najzločudnijih je i melanom. To nam je velika briga i veliki posao, iako djeluje mali, jer je e, prognoza nepredvidiva, ne, ne mora znači da je loša, ali je nepredvidiva. Nikad znači ne znate kakve rezultate možete očekivati. Melanom je takav. Mi možemo dati određenu neku procjenu njegovog kretanja prema njegovom patohistološkom sastavu. Međutim, bez obzira, može biti i, i, i male debljine i malog promjera, a da odnese vrlo brzo. Načelnice, koliko vam je bitna diagnostika? Ja sam čuo da ste vi tu Jakubic. vrlo, vrlo, vrlo precizni i da znate po dva put vraćati nalaze dok se diagnoza, ako bilo šta neštima da ovaj pacijenta nećete dirati, da baš tražite jaku diagnozu. A u vezi čega mislite? Ako govorimo In, o, o, o karcinomu dojke, da. to je na prvom mjestu, to je iz više razloga. Nema pouzdanije diagnoze nego postić patohistološku verifikaciju. Patohistološku verifikaciju možete postići jednom jednostavnom, skoro neinvazivnom, bezbolnom, iglenom biopsijom, što ja preferiram, e, iz jednog razloga da bih znala s čim se u stvari sukobljavam, s čim se hvatam u koštac. Nije isto, a druga metoda je direktna eksizija i nedostatak toga je jedino što će pacijentica dva puta biti izložena malo radikalnijem operativnom zahvatu. E, prvi put ako radimo ekstempore, znači dobivamo patohistološki nalaz u toku same operacije, Ovdje ću biti malo opširnija, jer je i tema, i oktobar je mjesec, vi to znate, znači mjesec ruša što je vrpce Niko vas ne i ovaj, napadnut je stup, što kaže čovečanstva, jer žena je i majka, i supruga, i sestra i tako dalje. Postizanje same diagnoze u vrijeme operacije nije baš precizno. Oni vam se izjasne jeste zločudno ili nije zločudno, a može i da ne bude. Znači imate te, te tri ovaj, diagnoze, i onda je na vama odluka šta da uradite. Ako ste i mogli uraditi poštednu operaciju, uradite mastektomiju da biste zaštitili ženu. Ako uradite pa poštednu operaciju pa vam stigne definitivni koji nije baš povoljan, onda se ponovo vraća na operaciju ili je prognoza neizvjesna ili pacijenticu pratite malo duže i tako dalje. Uvijek se završi na dodatnom operativnom zahvatu ili vrlo često. A iglena biopcija nam je daje mogućnost da se dogovaramo s pacijentom, e to je ono što je bitno, da pacijenta uključite u liječenje e, prognoz, i prognozu a, njegovog stanja. Koliko vam je teško komunicirati sa ženama kojima moraju biti odstranjene obje dojke? Jel mislite meni psihički ili... Vama konkretno? Kao ženi jako teško. Jako teško jer uvijek se stavljam u njihovu ulogu. Šta ja, na što bi ja pristala? Evo kad sam pošla ovamo, nešto sam slučajno pročitala i onda na što bi ja pristala? Da li bih ja pristala na kompletno ostranjenje? Da li bih ja pristala na uh, parcijalno pa onda pratila stalno pa iščekivala bolest? Da li bi bila sigurna? Ne znam što bi vam rekla. Još uvijek je kod mene taj uh, vuk dobri i loši koji se bori unutar mene. Uh, međutim, ja ipak preferiram, najvjerovatnije bi išla na radikalnije, pa ne mora ništa, bolje je zdrava, živa glava, nego lijep estetski izgled, a ta izgled možemo postići kasnije. A recite mi, evo, da se odmoknemo od težih tema, e, neka smo posvijetili o oktobru, svim našim damama, zaista, želim od sveg srca, evo, ovo je ko zna ja. koja emisija da radim, i zaista želimo doprijeti do naših žena redovni ginekološki pregledi, redovna mamografija i redovni samo Čak ima na internetu kako sve treba urati. I čim vide da nešto ne valja, žene se moraju javljati doktora. Ali žene moraju same sebi dići svijest. Posebno u manjim ruralnim sredinama. E sada se okrenemo malo plastično, plastičnoj hirurgiji. A šta je ono od plastične hirurgije što vi radite? To je nešto što mene konkretno zanima. Da li ste vi ono prava pl plastična hirurgija kao u filmovima što gledamo, da možete napraviti one silne onaj, silna zatezanja lica i slično, ili je to neki drugi vid plastične hirurgije? Da specijalista koji dobije diplomu i položi ispit, dobije diplomu i zvanje je specijalista rekonstruktivne, plastične i estetske hirurgije. Ja sam vama malo prirekla da je ova estetska dodato i opravdano je dodato, jer se treba razlikovati estetsko od kozmetskog. Svugdje kažu kozmetologija. Plastični hirurzi koji se bave i estetskom hirurgijom nisu kozmetolosi. Hirurg je hirurg, a kozmetolog je kozmetolog. Kozmetolog se uopšte ne bavi hirurgijom. Razumijete? A mi se bavimo kao plaćna hirurgija, sad se vratim na vaše pitanje, e, jako velikim dijapazonom operativnih zahvata estetskog tipa. I glave, i vrata, i trupa, i ekstremiteta, zavisi. Međutim, nismo još populacija koja je dovoljno e, razvijena i koja stremi e, pravo... Te, ovaj, e, operativnom zahvatu estetskog tipa više su orijentisani kozmetologiji. Vi to vidite da je trend. Botoks nije estetika, filer nije estetska operacija, ali je trend. I onda to treba poštovati, ali prepustiti onima kojima se to bavi. A recimo za tezanje cijelo lica... E, to je zahvat lifting. trajnijeg karaktera. I blefaroplastika je operativni zahvat trajnije karaktera. Vi kad uradite korekciju opuštene kože i mišića na kapcima ili zategnite lice, vrat, ruke, bilo šta, to traje. To ne traje šest mjeseci, to traje pet i deset godina. Znači, mi se bavimo ipak nekim ozbiljnijim stvarima u odnosu na kozmetologiju. Naravno, tu je, tu je staša prednost i zato jeste klinika, ali e, živimo u vrijeme gdje se nekako su svi počeli se baviti tom estetikom, i razne materijale i slično, pa vrlo često to ne ispadne onako kako treba. Kada je u pitanju estetska, estetska neinvazivna hirurgija, tu mislim na botokse, na hialurone, dizanje jagodica, popravljanje usana. Da li recimo s te strane imate pacijenata koji dolaze vama kao vrsnim profesionalcima da se posavetuju i to rade kod vas? Opet ću vas post, ovaj, malo ispraviti, to je kozmetologija. Aha. To nije estetika. Nama dolaze, dolaze, ali sa komplikacijom. Sa komplikacijom. Tako je. Znači, kada neko ima neku degenerativnu promjenu... Ne, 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 nego kada se pretjera, kada se nepravilno Aha. ubrizga, kada se nepravilno primijeni... Kad treba popravljati. Kad treba popraviti, što je jako teško, jako teško i nezahvalno, onda se obrate nama. A doktorice, uh, lipostukcija? Tema koja je meni škakljiva nije loša, nije loša. Malo je od uh, jednostavnijih, lakših zahvata. Mnogo je lakša lipostukcija, recimo jednostavnija za urad u jednom određenom dijelu, nego lipektomija gdje vi morate, prvo nije toliko invazivna, imate otvore kroz koji uđe kanila, da se isprazni sadržaj masnog tkiva. Međutim, uh, postoje i neka otežavajuća, mnogi se zalete pa to urade, ali ako vam kažem da je godišnje u Italiji smrtnost od tih operacija kao komplikacija 16 do 20 pacijenata, a u Njemačkoj negdje oko 16, onda je to velika cifra za jednu takvu operaciju. Zašto? Ne znamo gdje je krni sud, povrijedi se krni sud, krvari se u jedan veći prostor. Ako se još pacijent izmjesti, kao što je u drugim zemljama, na prednijim u neki hotel, hotelski smještaj, onda ga ne možemo ni pratiti. S druge strane, promjene u masnom tkivu kad se tako skidaju, stvaraju oštećenja koja završavaju sa takozvanim steatonekrozama. Tu su jako tvrde fibrozno izmijenjene i kalcifikovane masne čelije koje ne izgledaju baš lijepo ni klinitni, ni palpatorno, a ni estetski. A za lipostrukciju se ob... nekako lipostrukcija je vezana najviše za žene, pa onda nekako je slijedi abdominalna plastika, je li tako? A, mislite u kombinaciji lipostrukcija da. da se izvuče? Da. Pa dobro, jeste, u pravu ste. Ima li zainteresovani za te operacije? Da li dolaze da radi lipostrukciju i abdominalnu plastiku? Liposukciju traže manje. Manje? Manje, ali abdominoplastike traže. Traže. Prvenstveno žene, sami ste rekli, ženski, ovaj, ženski pacijent i ženska populacija iz više razloga što prvo smeta trbuh, drugo estetski su više senzibilne, senzibilnije nego muškarci, a ono što je najvažnije, to ostaje nakon ne samo debljanja nego trudnoća, pa dolazi do rastezanja trbušnog zida, za razliku od muškaraca, gdje je i opuštenija i mnogo, mnogo više stvara kompleksa nego kod muškaraca. A recite mi, ovaj, materijale koje koristite, vi imate najsavremenije mašine i najsavremenije znanje koje se može primijeniti. Međutim, materijale koje koristite za te estetske i plastične operacije, Za abdominalnu ne, ne, plastiku? Ne, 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 za uopćeno. Pa imamo, pratimo mi. Pratite trendove, Pratim. znači. Ovaj, jer ja vrlo često kažem, reko ja ću jedan dan otići na plastičnu hirurgiju, reći sam me napravite da nisam ovakav. Ovaj, jer dosta svijeta ne zna uopšte kod nas da imaju, da ima jedan centar, znači jedna klinika cijela u okviru UKC-a, pa idu tamo negdje po Beogradu, rade grudi pa se inficira i stašta. A recimo uvećanje grudi na našoj klinici se radi od vajkade. Smanjenje ušiju i slične operacije. Jesam li u pravu? Jeste. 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 To su već rutinske operacije. Imamo izuzetne doktore, izuzetne kirurge. Svaki po na osob koji se bavi s tim, ja ne mogu izdvojiti nekoga, Mada ima da neko bolje radi, neko je uspješniji u augmentaciji, znači u većanju dojke, drugi je uspješniji u korekciji nosa, kapaka, usana ili ušiju, ali su uglavnom jako dobri rutinski operativni zahvati. I kod nas su cijene, predpostavljam, puno niže nego tamo negdje u... Nismo konkurenti, znači jesu niže nego svugdje drugo, a i ne obaramo cijene, takav je prema cjenovniku. Znači, ja smo povoljniji. Eh, recite mi još na kraju, sam li vas još nešto zaboravio pitati? Evo ja sam ovdje, raspitao se koliko sam mogu. Eh da, rad sa djecom. A, lijepa populacija djece ima, znate. Ako radite nešto što je lijepo, što će, sve je lijepo. S djecom je rad sav lijep. Odmah da vam kažem, i djeca nisu nikad problem ne predstavlja komunikacija s djecom problem. Malo se ispustite na njihovu razinu kao da su vaši, ali ovaj, nekad su osjetljivi su roditelji. Ako radite estetiku, obično recimo, klempavo uho, onda je to zadovoljstvo obostrano. Međutim, obostrano je zadovoljstvo i više strano dijete, roditelj, hirurg, ako radi i popravku neke urođene anomalije. Znači, naš, djeca su, naša populacija, radna populacija od rođenja, pa do puberteta. Hvala vam što ste bili ovako otvoreni, hvala vam što sam vas upoznao i evo hvala što smo započeli, uh, upoznali malo naše gledatelje s našom uh, klinikom za plastičnu hirurgiju. Uh, družit ćemo se mi i dalje, ja se nadam da ćete se rado odazivati našim pozivima u naše emisije zdravstvenog tipa, a do sljedećeg viđenja želim vam poželiti puno što zdravih pacijenata hvala. i zadovoljnih. Hvala lijepo. I ja vama svako dobro. Evo, bilo bi to sve što smo pripremili. Što se tiče zdravstvenih tema za danas, ostanite i dalje s nama. Tu su i neke druge teme koje sam siguran ćete s pažnjom gledati.